Sevdalinka, kulturno-historijsko nematerijalno blago Bosne i Hercegovine, naziv je ovogodišnje javne tribine održane u organizaciji Udruženja muzičkih umjetnika Tuzlanskog kantona, Arhiva Tuzlanskog kantona i Bosanskog kulturnog centra Tuzlanskog kantona u Tuzli. Riječ je o tradicionalnoj tribini koja se svake godine organizuje u susret festivalu Sevdalinke Sevdalinko u srcu te nosim. Tribina pod nazivom Sevdalinka kao kulturno-nematerijalno blago. Šta to znači? Pa mi nismo zadovoljni onime što je se uradilo od posle druge festivale na istu temu, od posle druge tribine na istu temu. Nismo zadovoljni urađenim, tako da smo ponovili istu temu, ali ovaj puta zaista idemo prema državnom nivou, idemo da se Sevdalinka zaštiti kod UNESCO-a i da se stavi na listu, jer Sevdalinka uistinu to zaslužuje i ja imam običaj reći u medijima da je Sevdalinka lična karta Bosne i Hercegovine. Sve ono tradicionalno što predstavlja jednu zemlju, a ovoga puta to je Sevdalinka za Bosnu i Hercegovinu, da bi se zaštitila mora imati entuzijaste, one koji je vole i prenose generacijama, ističu organizatori. Stojim na raspolaganju da ispred svoje institucije i kao nastavnik koji predaje predmet koji se zove usmena književnost, učinim sve zajedno sa drugim institucijama i zajedno sa onim ljudima koji se bave iz entuzijazma, iz ljubavi prema toj pjesmi, da se stavimo zapravo svi u jedan front i da konačno uradimo to što svi znamo da treba da uradimo, da je stavimo na listu zaštićenih nematerijalnih spomenika države Bosne i Hercegovine. Festival Sevdalinke pod nazivom Sevdalinko u srcu te nosim je interpretacijsko-edukativnog karaktera. Nastoji mladima prenijeti vrijednosti koje nosi Sevdalinka kao tradicionalna pjesma koja predstavlja kulturnu odrednicu Bosne i Hercegovine. Učesnici tribine Sevdalinka kulturno-historijsko nematerijalno blago Bosne i Hercegovine bili su profesor dr. Mirsad Kunić, magistar Sidalija Gušić, diplomirani etnolog Vesna Isabegović te Leila Trnčić, direktorica asocijacije kompozitora muzičkih stvaralaca.